Tokom izvođenja radova na izgradnji autoputa Moravski koridor 31. marta došlo je do havarije na magistralnom cevovodu koji vodi ka opštini Ćićevac. Iz tog razloga naseljena mesta na potezu od Stalaća do Ćićevca su ostala bez vode. Ekipa održavanja vodovodne mreže javno-komunalnog preduzeća Vodovod Kruševac je na terenu i intenzivno radi na otklanjanju kvara. Zbog složenosti kvara predviđeni rok za sanaciju je od 5 do 7 dana. Tokom ove nedelje desila se havarija na magistralnom cevovodu Kruševac-Ćićevac. U pitanju je havarija koja je nastala izvođenjem radova Moravskog koridora i pravljenje pristupnih saobraćajnica za budući kamp, to jest pristupne saobraćajnice za buduće radove. Tokom izgradnje pristupnih saobraćajnica došlo je do havarije na magistralnom cevovodu Kruševac-Ćićevac. U pitanju je betonski cevovod promjera 600 mm. Veličina i obim kvarova su takvi da potrebno period sanacije kvara će biti 5 dana i u narednom periodu meštani opštine Ćićevac i Stalaća bit će uskraćeni za vodosnabdevanje. Vodovod Kruševac je izašao u susret i obezbedio kontinuitet u vodosnabdevanju postavljanjem pokretnih i stacionalnih cisterni u centru Ćićevca, u mesnoj zajednici Stalać, kao i pokretnih cisterni koje će snabdevati meštane svih okolnih sela na toj teritoriji. Za korisnike opštine Ćićevac, vodovod Kruševac obezbedio je kamion cisternu sa pijaćom vodom u centru Ćićevca kod zgrade opštine i dve cisterne od po 1000 litara vode u naseljenom mestu Stalać kod Doma kulture i kod železničke stanice. Također organizovane su i pokretne cisterne sa pijaćom vodom na sljedećim lokacijama: Mrzenica, grad Stalać, Stalać centar, Lučina, Gornja Lučina, Ćićevac, pumpa Lukoil, Ćićevac na raskrsnici kod crkve, Ćićevac impregnacija i Stalać.